chiar al vizu. Ia. Credem să se aleagă. Cum e? Credem să se aleagă. Wow, tu out, tu out. Šta je čekao, evo te. Pao je u raku! Sudija! Dirao ga bez lopte! Ma nije ga. Uzmi laptu, uzmi laptu! Ne, daj sad. Samo dodaj, samo dodaj! Tako je. Bravo, bre! Vidi. Pazo, bež desno. Aaaa. Kraja! Klizaj, klizaj!